Čast nam je što danas imamo u posjeti ambasadorku Ujedinjenih Arapskih Emirata. Cilj posjete je da provjeri sve one firme koje su aplicirali za dodjelu kredita od Abu Dhabi fonda. Impresionirana je sa onim što je vidjela ovdje u Jakiću i vjeruje da firme iz Ujedinjenih Arapskih Emirata će imati interes za poslovnu saradnju i ulaganja u drvopreradi za svoje potrebe i potrebe reeksporta u region. Vjerujemo da smo kroz apliciranje ubijedili Abu Dhabi fond da sredstva koja su opredijeljena za podršku preduzeća i razvoj srednjih preduzeća u Crnoj Gori da će imati jako pozitivne efekte kako kroz novi proizvod i izvoz proizvoda u Evropskoj uniji i na svjetskom tržištu, tako i povodom zapošljavanja, jer novih 30 radnih mjesta će se otvoriti, a da će i neke druge mogućnosti da na bazi povećanja proizvodnje u Jakiću se omogući i proširenje eksploatacije drvnih sortimenata koji do sada nisu imali tržišnu valorizaciju, odnosno loših drvnih sortimenata koji se u šumarskom vokabularu kaže celozno drvo, imat će sada jednu valorizaciju kroz proizvodnju peleta i tržišnu, i ujedno će se pospješiti i čišćenje šuma, dovođenje šumskih redova i kroz povećanje uposlenih i na sječi i na dovozu i kroz izgradnju nove šumske infrastrukture. Trenutno je u Vektri zapošljeno 220 direktno u sistemu Vektre Jakić, oko 270 ljudi je zapošljeno kroz kooperantske poslove na sječi i eksploataciji drvnih sortimenata i veliki broj firmi iz Pljevalja i Crne Gore koji su podrška kroz snabdijevanje i podršku sistemu i kao rezervni dijelovi, hrana, transport, carinske usluge, špediterske usluge i sve ono što treba ovaj veliki sistem da prati. Znači, sa kreditnom podrškom od 3 miliona dolara konačno će se završiti poslije 3 godine stajanja ovog velikog sistema primarni dio proizvodnje i taj prvi ciklus će biti završen i pripremljena kompletna infrastruktura za sljedeću fazu razvoja, to je finalna proizvodnja koja treba još nekih 180 radnih mjesta novih da otvori za mlade ljude, inženjere i stručnu snagu, jer se radi o sofisticiranoj tehnologiji koja je jako napredna i za koju treba obučiti i spremiti jednu novu radnu snagu koja je vezana za tehničko-tehnološko osposobljavanje. Trenutno Vektor Jakić izvozi na tržište Turske, Bugarske, Makedonije, Albanije i Kosova. Sa završetkom peletare imamo već mnogo upita iz Evropske unije, pogotovo iz Njemačke i Italije, i vjerujemo da već unaprijed ćemo cijelu proizvodnju za 5 godina prodati na tržištima Evropske unije.